Zalucom se sija iznad Jerihona i blista se širom čudava Siona. Zalud Jordan hitri, zalud mrtvo more, zalud šarno cveće i kamene gore. Zalud zelen palme i žuti banani, zalud labudovi i vrani gavrani. Zalud stare kule, staro drevni zidi, kad varti me slepi, to ništa ne vidi. Kad celoga veka to gledao nije, kad mu oči služe, tek da suze lije. Dan i noć su njemu jedna ista tama, dan je ništa drugo do večega lama. Njegovo je mesto kraj prašljiva puta, tu s prašinom slepac gorke suze guta. Jednog dana slepi u kraj druma sedi, on ne vidi sunce, a sunce ga gledi. Prehrante me viče, ljudi još za malo, do smrti je još te malo preostalo. U tom Isus Gospod prohođaše tuda, narod oko njega hrljaše od svuda. Kad razabra slepac da to Isus hodi, zatrepta mu duša, nada mu se rodi. Pa zavika gromko, nadaleko ču se, smiluj se na mene, o Davidov sine. Sve milosni Gospod, ču zapevku ovu, stade i naredi da mu ga prizovu. Rekoše mu ljudi, ne boj se, ustani, on te zove slepče, okajani. Plače slepa cjeca od silna potresa, sluti sad će da se podigne zavesa. Drhti celim telom i usnama sinjim, Isus krotko reče, šta da ti učinim. Takvog slatkog glasa slep ne čuje veku, kroz šupljine suhe samo suze teku. Vartimej se pribra, da se ne zabuni, da progledam reče o blagi ravuni. Progovori Isus, nek bude progledaj, vera ti pomože, Bogu hvalu odaj. I zavesa crna s očiju mu pade i progleda slepac i začuđen stade. I prvo što vide taj Vartimej slepi, to bejaše Isus božanski prelepi.
Za Isusom pođe, da kuda bi drugde, za čudnim lekarom, da ga prati svugde. Blažen Vartimeje, blago tvome veku, jer ti prvo vide Boga u čoveku. Gle i moje oči, ništa mi ne vrede, ako pre svačega Gospoda ne glede. O Isuse moćni, tebi aliluja, tebi aliluja, tebi aliluja.